Kraljevski stroj, profesionalni proizvođač stroja za izradu vrećica s patentnim zatvaračem. Odmotati. Sklopivi uređaj. Gursat uređaj. Nož za bočno brtvljenje. Senzor. Nož za bočno brtvljenje. Ultrazvučni uređaj. Nož za brtvljenje dna. Senzor. Uređaj za bušenje rupa. Nož za rezanje. Ekran na dodir. Dobrodošli, kontaktirajte nas za više informacija i cijene.